I dok političari vode prijevremene zakonom kažnjive predizborne kampanje, krov Univerzitetskog centra Republike Srpske prokišnjava. Istovremeno, upravo ove zdravstvene ustanove hvali se da je nabavila jedan od najsavremenijih uređaja u oblasti kardiologije. Aparat sa fenomenalnim karakteristikama, u najkraćem tako se na Univerzitetskom kliničkom centru hvali tehničkim pojačanjem koji su dobili ljekari. Riječ je o savremenom aparatu koji će se koristiti za preglede srca. Radi se o aparatu koji je najmoderniji, na kojem su naši ljekari obučeni da rade i daje nama mogućnosti što se tiče same kardiohirurgije da se bolje pripremimo za operacije. Ono što je još bitnije, da pravovremeno dijagnostikujemo sve oboljele od kardiovaskularnih bolesti. Aparat će značajno skratiti pregled pacijenata i tako, tvrde ljekari, dovesti do spasa brojnih pacijenata. Kod nas je to u našoj struci, ako nisi odreagovao za 2-3 minute, to je smrt. Glavne karakteristike aparata su visoka rezolucija slike, ali najvažnije, softver potpomognut vještačkom inteligencijom. Ubrzat će uspostavljanje dijagnoze, ali i precizniju pripremu pacijenta za operaciju. Ta vještačka inteligencija omogućava da u roku od nekoliko minuta napravi računanje funkcije srca, srce ima 4 šupljine, za 2 minute. Do sada nam je za to trebalo 15 do 20 minuta. Samo aproksimacije radi. Sve u svemu, na UKC-u tvrde, riječ je o toliko kvalitetnom uređaju da bi zbog njegove upotrebe neki mogli imati i problem. I imamo samo još jedan problem. Ovim aparatom možemo otići ovaj. S obzirom na to da je uređaj toliko kvalitetan, ključno je pitanje da li je siguran unutar UKC-a, jer pečati na plafonu pokazuju da najveća zdravstvena ustanova u Republici Srpskoj ima problem s padavinama. Prema snimcima koji su kružili društvenim mrežama, teško da je u pitanju samo jedan lavor vode. Ozbiljne padavine koje su utorak zahvatile Banja Luku poplavile su prve spratove centralnog medicinskog bloka koji je rekonstruisan prije 6 godina. Naravno, mi pričamo o struci i visokoj tehnologiji i uslugama na svjetskim, ali istovremeno se bavimo i tim običnim radovima, kosimo travu, uređujemo dvorište, sređujemo krovove i tako dalje. Znači, ovo je objekat star preko 50 godina na jednom trusnom području gdje je ravni krov i tu je malo procurilo, bio je u jednom trenutku padavina je više bilo nego što mogao da primi taj krov. I znači, u roku 20 minuta smo pokazali da su nam i druge službe na visini zadatka, kao što su i ljekarske. Došla je ekipa i sve je bilo za pola sata već završeno. Bez štete po uređaju i pacijente, tvrdi Đajić, ipak ne odgovara na pitanje da li postoji bilo kakva garancija za izvedene radove koje je izvodio austrijski VAMED, a koji su sufinansirani kreditom Evropske investicione banke. Centralni medicinski blok Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske svečano je otvoren 22. septembra 2018. godine. Završetkom tog projekta, koji se radi uporedo sa projektom Sjevernog krila, sve klinike UKC, najveće zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj, našle su se na jednoj lokaciji. Radovi na ovom objektu iza mojih leđa koštali su više od 100 miliona evra. Radovi su trajali 2 godine, a moguće je da je prokišnjavanje posljedica rokova. Otvaranje objekta pratile su optužbe za zloupotrebu javnih resursa u svrhe izborne kampanje. Na bilbordima povodom ceremonije otvaranja isticana su ulica prvaka najveće stranke, čiji je predsjednik na samoj ceremoniji u žaru govora opoziciji priznao. Da, zloupotrebljamo za izbornu kampanju. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka.